Dobroveče, poštovani gledaoci. Evo nas u još jednoj TV slagalici i ovo je odlična prilika da proverite svoje znanje, ukoliko to želite, ili da navijate za nekog od naših takmičara. Ovo je 160. ciklus, a na svojoj poziciji je Milenko Jelić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste, Milenko? Odlično. Odakle nam dolazite? Dolazim iz Vrbe kod Kraljeva. Šta ste po zanimanju? Po zanimanju skladištar, odnosno magacioner u preduzeću jednom velikom. Lepo, ovo je prvi put da ste ovde. Prvi put u slagalici. Šta vas je motivisalo? Želje za nekom probom, da vidimo ako. I to što su drugi navijali, kao ajde, prijavi se. Gledate redovno? Da. Mnogo uspeha večeras, Milenko. A Milenko, protivnik večeras je Nikola Malić. Dobro večer i dobro nam došli. Kako ste vi, Nikola? Dobre. Odakle nam vi dolazite? Iz Beograda. A vi ste iz Beograda, dobro, po zanimanju? Advokat. Advokat? Sjajno, prvi put u slagalici i prvi put na TV-u, je li tako? Prvi put na TV-u. Trema postoji? Malo, da. Malo, dobro. Sad će to, kad krenu igre, sve da bude lakše. Mnogo uspeha večeras. Hvala. I poštovani gledalci, sada kada smo vam predstavili naše takmičare, možemo da krenemo sa igrama. Prva je slagalica. I Milenko prvi bira slova, izvolite. Stop. Slova su? Stop. TV? Stop. Stop. Ilj? Stop, stop, V-I, R-P, stop, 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 A-I, stop. J-A, vreme. Milenko, koliko slova imate? 12. 12, lepo. Nikola, vi? Samo 6. Dobro, da čujemo reči. Prijavljivati. Vaša reč, Nikola? Izvinjam se. Viriti. Tako. Viriti, dobro. Milenko, svaka vam čast, to je i naša reč, poen idu vama. Odličan, lep početak za vas, Nikola. Sada izvolite, vi birajte slova za drugu reč. Stop. Slova su? Stop. KV? Stop. R. Stop. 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 T-A. Stop. Stop. T-S. Stop. O-A. Stop. Stop. P-T. Vreme. Nikola, je li bolje sada za drugu onako. Reč? Koliko? Ste prebrojali? 7. 7, dobro. Milenko, 12. 12, izvolite Milenko da čujem. Da probamo, pretpostavka. Dobro, Nikola, vaša? Izvinjam se, mislio sam da bi bilo spavati, ali sam pogrešio. Nemam slova. Svakako Milenko dobija poene ponovo i dodatne poene, to je i naša reč. Svaka čast, Milenko. I nakon slova prelazimo na brojeve. Milenko, izvolite, birajte broj. Stop. Stop. Traži se broj. Stop.
680. Stop. Možete koristiti brojeve. Stop. 33. Stop. 88. Stop. 10. 100. Vreme. Milenko, vi imate tačan broj? Probaću. Dobro, Nikola, vi? Tačan broj. Tačan broj prijavljate. Dobro, izvolite, Milenko. Otvorena zagrada, 3 plus 3, zatvorena zagrada, puta 100 i plus 8 puta 10. Lepo 10 poena za vas, da vidimo šta kaže kompjuter. 100 puta, otvorena zagrada, 3 plus 3, zatvorena zagrada, plus 10 puta 8, na isti način je došao i kompjuter do tačnog broja. Nikola, izvolite, sada vi birajte broj. Stop. Traži se broj. Stop. Stop. 728. Stop. Možete koristiti brojeve. Stop. Stop. 4-2. Stop. Stop. 6-2. Stop. 10-100. Vreme. Nikola? Tačan broj. Tačan broj. Milenko, imate tačan broj. Dobro. Nikola, da vidimo postupak. Otvorena zagrada, 100 plus 4, zatvorena zagrada, puta, otvorena zagrada, 6 plus 2 podeljeno sa 2, zatvorena zagrada. Odlično, Nikola, to je tačan broj, 10 poena za vas i prvi poeni. A kompjuter je večeras došao do tačnog broja na sljedeći način. Otvorena zagrada, 100 podeljeno sa 2 plus 2, zatvorena zagrada, puta, otvorena zagrada, 10 plus 4, zatvorena zagrada. I prelazimo sada na igru korak po korak. Čitamo prvi od 7. U prezimenu je bivšeg portugalskog fudbalera. Dalje. Nikola? Dalje. Idemo dalje. Može da bude ptica. Dalje. Dalje. Može biti drugi naziv za radni sto. Sekretar. Pa svaka vam čast. Tako je, to je sekretar. Odlično, Milenko. Ajmo da vidimo i preostale korake. Može da bude prvi, može biti državni ili generalni, može biti za kulturu ili obrazovanje, s kojih je imao 7 s tim zvanjem. I evo objašnjenja. Bivši fudbalski reprezentativac Portugalije Carlos Secretario je prvi korak. Drugi korak, ptica sekretar je vrsta grabljivice s područja Afrike. Zvanje prvog sekretara, između ostalog, je uobičajeno u ambasadama. To je četvrti korak. Lepo, Milenko, baš ste ovo fino sada rešili, brzo. Nikola, sada ste vi prvi na potezu. Naziv je filmova s Peterom Boylom, odnosno Nicolasom Cageom. Dalje. Milenko? Dalje. Može da bude američki predsjednik. Dalje. Dalje.
Na filmu je također Navaho i Protiv vulkana. Dalje. Dalje. NFL quarterback je Montana, a glumac Mantegna. Dalje. Dalje. U našoj transkripciji ima dva slova. Dalje. Milenko. Dalje. Idemo dalje. Najniži je od braće Daltona. Joe. Šta ste rekli? Joe, tako je, to je Joe. I evo posljednji korak, to je kraći oblik imena Joseph. Joe Biden je drugi korak, treći filmovi Navaho Joe i Joe protiv vulkana. U skočku sada tražimo dobitnu kombinaciju znakova. Milenko, izvolite. Skočko, skočko, trep, trep. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Skočko, dva pika, skočko. Jedan pogođen na mestu je. Skočko, trep, herc, herc. Dva pogođena nisu na mestu. Karo, karo. Trep, skočko. Tri pogođena na mestu su. Zvezda, karo, trep, skočko. Odlično, to je to. Svaka čast, 10 poena za vas, Milenko. Nikola, sada ste vi na potezu, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Jedan pogođen na mestu je. Herc i tri karo. Dva pogođena nisu na mestu. Karo, zvezda, herc, zvezda. Odlično, svaka čast, Nikola. 15 poena za vas. Prelazimo sada na spojnice, a za Milenka i Nikolu pripremili smo različite zadatke. Milenko, potrebno je da spojite troslovne pojmove na slovo C i njihova značenja. Idemo, CES. Povišen ton C. CIS. Povišen ton C. CEL. Katalogizacija u publikaciji. COL. Stara mreža za dužinu. CIC. Katalogizacija u publikaciji. CUG. Švajcarski kanton. CER. Planina u Srbiji. CIF. Katalogizacija u publikaciji. CIP. Katalogizacija u publikaciji. I CEĆ. Voda kuvana sa pepelom. Dobro. Evo prilike za vas, Nikola. Idemo, CES. Snižen ton C. CEV. Evropska odbojkaška konfederacija. CIC. Tanka pamučna tkanina. I CIF. Brend proizvoda Žići. Pa dobro, lijepo ste to rešili. Hvala. Večeras, Nikola, za vas sljedeći zadatak. Dakle, potrebno je da spojite poznate Petroviće i njihove nadinje. Fudbaler Vladimir Petrović. Križan. Matematičar Mihajlo Petrović. Alas. Državnik Milivoje Petrović. Boznavac. Glumac Dragan Petrović. Pele. Glumac Miloš Petrović. Acu. Košarkaš Aleksandar Petrović. Acu. Reditelj Aleksandar Petrović. Saša. Pevač Aleksandar Petrović. Aca Celtic. Bubnjar Aleksandar Petrović. Trojpec. Gitarista Branislav Petrović. Trojpec. Tri spojnice, Milenko, za vas. Glumac Miloš Petrović. Trojpec. Bubnjar Aleksandar Petrović. Alek. I
gitarista Branislav Petrović. Banana. Lepo. Milenko je sada u prednosti, ali da vidimo šta nosi igra Ko zna, zna. Da vidimo prvo pitanje. Koja je životinja Pera Supergenije lik koji u crtačima pokušava da uhvati pticu trkačicu? Milenko se prvi javio. Kojot. Tako je. Naziv koje miniserije s Richardom Chamberlainom je titula vojnog diktatora u Japanu u razdoblju od 12. do 19. veka? Javio se opet Milenko prvi. Šogun. Tako je, Milenko. Idemo dalje. U kojoj zemlji su lokacije iz naziva romana Stoleće u Alentežu Josea Saramaga i Estoril Dejana Tiaga Stankovića? Javio se prvi Nikola. Portugalija. Tako je. Koja reč povezuje marketinški proces predstavljanja novog proizvoda i šahovsko pretvaranje pešaka u drugu figuru? To je promocija. Idemo na peto pitanje. Američki muzičar Phineas O'Connell je brat i koautor pesama koje slavne pevačice je rođene 2001. godine. Šta kažete, Milenko? Miley Cyrus. Ne, već Billie Eilish. Idemo dalje. Koji evropski glavni grad ima nadimak Večni grad? Brži je Nikola. Rim. Tako je. Idemo dalje. Koja boja ide uz prefiks vanta u imenu materijala za koji se tvrdi da je najtamniji na svetu? To je crna. Idemo dalje. Kako se na slovo D zove novčana jedinica Ujedinjenih Arapskih Emirata i Maroka? Kako, Milenko? Dinar. Ne? Šta ste rekli? Dinar. Dinar, ne? Ja sam mislio da je dinar. Dirham. Idemo na deveto pitanje. Ginoid ili fembot je naziv za robota s izgledom koga ili čega? Nikola? Žene. Tako je. I posljednje pitanje glasi. Na koliko se metara trči najkraća atletska trka na letnjim olimpijskim igrama? Šta kažete, Milenko? 100 metara. Tako je, na 100 metara. I stigli smo do posljednje igre prvog susreta između Milenka i Nikole. Da vidimo koje prvo polje otvarate, Milenko. A3. Kultura. Dom. Ne. Izvolite. A4. Otvorite. Koridor. Dalje. A2. Terapija. Dalje. Nikola, prekrajte. Izvinja se. Vi ste zaspali. B4. Hromozomi. Rješenje kolone A je šok. Tako je. Hromozomi... Možda X, rešenje kolone BX. Nije. B3. Michael Jordan. 23. Tako je. Soba, krajnje rešenje. Pa bravo, pa tako je, Milenko. To je soba, svaka čast. Kolona V, gost, kolona G, bicikli. Evo objašnjenja, kolona A. Kulturni šok je snažno iskustvo osobe u stranoj sredini. Šok koridor je kultna filmska emisija nazvana po istoimenom filmu Samuela Fullera. Kolona B, nekadašnja TV emisija Nivo 23. Michael Jordan je nosio broj 23 na dresu. Čovekove ćelije imaju 23 para hromozoma, osim polnih ćelija koje imaju 23 hromozoma, a ne 23 para. Bicikl je osnovni rekvizit u sportu triatlonu koji se sastoji od plivanja, vožnje bicikla i trčanja. Konačno rešenje je soba, takozvana šok soba ili soba za intenzivnu negu. Pesma Soba 23 grupe Denis i Denis, gostinska soba, sobni bicikl. Pa svaka čast, Milenko. Lepo i brzo ste ovo rešili. Odlično. Nikola, prelazimo sada na drugi deo ove igre. Izvolite, otvorite prvo polje. A4. PGP. Produkcija. Ne.
A3. Nauka. Dalje. A2. Dva. Dalje. A1. Jedan. RTS. Tako je. RTS. Da probamo sa slagalicom. Nije. Izvolite. B4. Snovi. Možda konačno televizija. Nije. B3. Plodna. Dalje. B2. Sveta. Rešenje kolone B, zemlja. Tako je. Konačno možda Srbija. Nije. B3. Pun. Mesec. Tako je. Satelit, krajnje rešenje. Nije. G4. Film. Kolona G, možda ekran. Nije. G3. Staza slavnih. Šta kažete? Bulevar. Nije. G2. Tri karte. Rešenje za kolonu G, Hollywood. Tako je, Nikola. Možda planeta, konačno. Tako je, Nikola. Svaka čast, to je planeta. I evo objašnjenja. Kolona A, TV kanali RTS 1, RTS 2 i RTS Nauka. Kolona B, izrazi teža kao crna zemlja i zemlja snova. Kolona V, nekadašnja TV emisija Hit meseca, Beethovenovo delo Mesečeva sonata. Kolona G, domaći film, tri karte za Hollywood. I konačno rešenje je planeta. Internet platforma RTS Planeta, planeta Zemlja, Mesec ili prirodni satelit je nebesko telo koje rotira oko planeta. Planete, lanac tematskih restorana Planeta Hollywood. I sada je trenutak da pogledamo rezultat nakon prvog susreta između Milenka i Nikole. Milenko je osvojio 148 poena, a Nikola 96. Milenko, sve čestitke. Hvala. Sjajni ste bili zaista. Ne baš toliko. Niste zadovoljni? Pa zašto? Mogu i bolje, ali tu je mladost da popravi. Da popravi. Nemojte da budete tako skromni, bili ste sjajni. Hvala. Ja vam želim mnogo uspeha i sutra. Nikola, kako je bilo? Bilo je dobro. Vidite kako Nikola kaže, bilo je dobro, da. Naravno, moglo je bolje. Dobro, malo trema, sutra će biti sve lakše i bolje. Dobro, želim vam mnogo uspeha. Hvala. I poštovani gledaoci, gledajte nas i sutra, kada sledi drugi susret između Milenka i Nikole. Želimo vam prijatno večer.